Milana Pasanec, Udruga građana Siget i inicijativa Zagreb Te Zove. Danas je, kao što znamo, dan oslobođenja grada Zagreba i idealna prilika da ukažemo na otpor Bandiću i da ljudi shvate koliko dugo u stvari traje otpor u ovom gradu, ali im je trebalo dosta vremena da to shvate i da se probude. Kao što vidimo, otpor je sve jači. Ovom akcijom danas smo željeli ukazati da je gradonačelnikovanje Milana Bandića na kraju i mislimo da on to jako dobro zna s obzirom na sav nered koji je napravio ovih 20 godina. Arčitić, Pravo na grad. Mi već u zadnjih koliko, 2 mjeseca skoro krize ukazujemo na to da grad Zagreb zapravo nije pokazao nikakav sustavni odgovor ni na krizu, a kamoli na potres koji je zadesio samo Zagreb. Što ovu akciju radimo i povodom dana oslobođenja Zagreba. Ovaj tjedan je gradonačelnik Bandić slavio 20 godina od dolaska na vlast u Zagreb, dakle, kada je gradonačelnik. U tih 20 godina zapravo rezultati njegove politike su porazni. Potpuno je devastirao sustav prostornog planiranja. U sustavu gospodarenja otpadom vidimo također katastrofalne rezultate. Prije nekoliko godina je čak grad Zagreb bio proglašen najboljim, prije nekoliko godina je grad Zagreb bio proglašen najgorim europskim gradom po količini odvojenog prikupljanja otpada, a zapravo ta loša politika se nastavila i kasnije.